Pazima, u ovom videu radimo konstrukciju kvadrata. Konstruiši kvadrat ako je dijagonala D je jednako 3 cm. Dakle, u ovom primjeru nam je data dijagonala koja iznosi 3 cm. Prvo crtamo skicu negdje sa strane. Kod kvadrata ono što je bitno da znamo jeste da su mu sve stranice jednake i da imamo 4 ugla od po 90 stepeni. Obeležit ćemo kvadrat sa ABCD. ABC i D su temena kvadrata. I s obzirom da nam je data dijagonala, crtamo dijagonale kvadrata. Kod dijagonala bitno je da znate da su jednake. Dakle, imamo dve dijagonale iste dužine. Da se polove i da grade uglove od po 90 stepeni. Dakle, taj podatak je jako bitan zbog konstrukcije. Dakle, dijagonale se polove i grade ugao od 90 stepeni. To je ono što nam je potrebno. Prvo ćemo nacrtati jednu pravu, pošto ćemo prvo preneti dijagonalu AC. Dakle, nacrtamo polupravu, ovdje ćemo staviti teme A. Dakle, prvo što smo uradili jeste, nacrtali smo polupravu, neka bude AX. I sad, nismo nacrtali, ali uvek crtajte pre nego što krenete sa konstrukcijom dijagonale. Dakle, imamo, ovo će biti jako mali od 3 cm, neka dijagonala ovdje bude 8 cm, jer vi ništa nećete vidjeti ako bude 3 cm. Dakle, sada ćemo 8 cm dijagonala. Čisto da bi vi to bolje vidjeli. Dakle, imamo D, neka bude 8 cm, čisto da bi bolje vidjeli. Merimo 8 cm šestarom, dakle uvek prenosimo šestarom, pošto ovo je konstrukcija šestara. Merimo 8 cm i iz tačke A u preseku sa polupravom AX dobit ćemo, dakle pošto smo preneli dijagonalu, iz tačke A dobit ćemo tačku C. Dakle, dijagonala AC od 8 cm. Dakle, to ćemo zapisati ovako. Dakle, drugi korak. Dakle, imali smo kružnicu K sa centrom u tački A, poluprečnika 8 cm i u preseku sa polupravom AX mi smo dobili tačku C. To je to. Sad idemo na sljedeći korak. Pošto smo rekli da se dijagonale polove i grade ugao od 90 stepeni, nama je dovoljno sada da nađemo simetralu dijagonale AC. Jer znamo da simetrala deli duž na dva jednaka dela. Dakle, time ćemo dobiti pravu na kojoj leži dijagonala DB. Dakle, tražimo simetralu duž AC. Također znate da simetralom duži dobijete i ugao od 90 stepeni. Ukoliko ste zaboravili kako se rade simetrale duži ili konstrukcija uglova, imate dosta videa na tu temu. Dakle, crtamo simetralu S. Dakle, treći korak je bila simetrala. Duži AC. I sad, pošto znamo da se dijagonale polove, onda samo odavde izmerimo do A, izmerimo do C i to prenesemo gore i dole. Dakle, to su jednake dužine. Dakle, prenosimo u stvari D pola na simetralu i gore i dole. Ovdje možemo obeležiti sa tačkom O. Ovdje ćemo napisati simetrala duži AC i time smo dobili tačku O.
I sad četvrti korak. Dakle, uzeli smo kružnicu. Neka bude neka kružnica K1 sa centrom u tački O. Polupreček je bio D pola. Dakle, napisat ću ovako D pola ili ti 4 cm. Nismo merili zato što već imamo simetralu, mislim polovinu te duži. I u presjeku sa simetralom S mi smo dobili dve tačke, dakle na jednu i na drugu stranu. To će biti tačke B i D. Dakle, ovdje će biti tačka B, ovdje će biti tačka D. I sad uzimamo lenir i spajamo temena. To bi bilo to. Konstrukcija je završena. Pozdrav!